Novoizgrađeni zatvor u Istočnoj Iliči prve zatvorenike primit će krajem ove i početkom naredne godine. Brojne novinarske ekipe danas su imale priliku da prvi i posljednji put snime unutrašnjost zatvora, koji će za Bosnu i Hercegovinu imati do sada neviđene mjere bezbjednosti, a uslove za boravak zatvorenika evropske. Evropski standard za osuđenike za najteža krivična djela, prostrane i klimatizovane ćelije, umjesto rešetki na prozorima, neprobojno staklo. Zatvorenicima na raspolaganju bit će internet, biblioteka, restoran, bolnica, prostor za šetnju i sportske aktivnosti. Ne možemo mi reći da će 1.7. biti zatvor otvoren, zato što ga ne možemo staviti u punom kapacitetu, u funkciju. Razumite, o tom se radi. Mi planiramo krajem ove, početkom iduće godine, krenuti tu fazu popunjavanja zatvora. Visoki betonski zidovi, video nadzor, laseri i zatvorsko osoblje ključni su za bezbjednost. Eventualni pokušaj bijega upadom iz vazduha bit će spriječeni sajlama razapetim u zatvorskom krugu kao prepreka da slete helikopteri. U zatvoru će kaznu služiti osuđenici suda BiH. Radi se o izuzetno modernom, skupom, visokovrijednom projektu koji će ispunjavati dakle sve, apsolutno sve uvjete dostojnog boravka u pritvorskoj jedinici i dostojnog izdržavanja kazne za osuđenike suda Bosne i Hercegovine. Izgradnja, kako kažu, najbezbjednijeg zatvora počela je 2006. godine. Do sada je utrošeno blizu 40 miliona evra, što kreditnih, što donatorskih sredstava. U toku je psihološko-fizička obuka 150 čuvara koji će raditi sa osuđenicima na višegodišnje zatvorske kazne.